Real Madrid večeras igra da spasi sezonu, ali vjerovatno i posao svog trenera Alvara Arbeloa. Poraz 2:1 u Madridu protiv Bayern Minhena u prvom meču četvrtfinala Lige šampiona znači da Madriđani večeras na Allianz Areni moraju da napadnu i nadoknade zaostatak. Ali problem je što ovaj Real Madrid trenutno ne izgleda kao tim koji može da napravi popularnu remontadu. Previše oscilacija, previše poraza. U 20 mečeva ukoliko ih je vodio Arbeloa, Real Madrid je ostvario 13 pobjeda i 6 poraza. Gubio je Real naravno od Bayerna, ali gubio i od Majorke, Osasune, čak i od Albacete. Ako Real ispadne večeras, onda je sezona bez trofeja realnost, a to je ono što u Real Madridu ne praštaju. Kod Florentina Pereza nema izgovora, nema dodatnog vremena i nema drugog pokušaja. Zato je večeras mnogo toga na ulogu i plasman u polufinale koji je za Real apsolutni spas ove sezone, ali i spas za njihovog trenera Arbelou, koji realno od kada je zamijenio Xavi Alonsa zapravo ima gore brojke nego njegov bivši španski kolega iz reprezentacije. A šta vi mislite, da li Real može da izvede još jedno čudo, napravi la remontadu i iznenadi izbaci Bayern na Allianz Areni?